Nakon sjednice glavnog odbora Demosa, na kojoj je konstatovano da su rezultati ove stranke na proteklim izborima više nego dobri, donijeta je odluka da se, nakon jednog uspješnog mandatnog perioda u martu, okonča proces unutrastranačkih izbora, izjavio je ovo Nedeljko Čubrilović, predsjednik Demosa. Pet narodnih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske i jedan poslanik na nivou Bosne i Hercegovine govori o tome da je Demos ozbiljna politička organizacija, da ima podršku velikog broja građana koji zaslužuju da ova politička opcija nastavi putem kojim je i pošla sa sadržajima koje želi da promoviše. Očekujemo da naša kompaktnost pokaže punu našu stabilnost u budućem djelovanju i da donoseći danas odluku o raspisivanju unutarstranačkih izbora i izbornom komisije za provođenje unutarstranačkih izbora. Čubrilović je dodao da će u aprilu biti održana izborna skupština na kojoj će biti izabrano novo rukovodstvo koje će da vodi ovu političku stranku u narednom periodu. Ostaćemo dosljedni, kompaktni u daljem budućem radu i saradnji kad je u pitanju Republika Srpska, kad je u pitanju odnos koalicije nas i svih koalicionih partija, a tako isto i kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, jer hvala Bogu izbijeljni imamo našeg predstavnika, našeg poslanika, gospodina Čedomira Stojanovića. Poručeno je kako je Demos organizacija koja zna kako, kada i šta treba da uradi.